izložba Lojdovi slikopis je zamišljena tako da se prezentira jedan dio građe koji se tiče baš tih negativa na staklu. 1964. hotelsko poduzeće Dubrovnik je, znači hotel Excelsior je poklonilo te negative na staklu u Pomorskom muzeju i evo dan danas u najnovije doba imamo jednu mogućnost i prezentacije na ultratankim displejima i to je tako i učinjeno. Jedan dio, znači jedan manji ipak dio, 45 tih negativa je uvećano i tako prezentirano na tim ultratankim displejima. Inače, zanimljivo je spomenuti Lloyd, je li kao poznato ime, još osiguravateljska kuća još iz 17. stoljeća. Jugoslavenski Lloyd je pak nastao kao pomorsko društvo koje je nastalo udruživanjem Atlantske plovidbe Ivo Račić i Jugoslavensko-amerikanske plovidbe i 1929. i onda su od, zapravo kako to ide, je li, društvo obično kupuju brodove, oni su kupili 1931. Kraljicu Mariju, parobrod, baš za putnička putovanja, a 1935. princeza Olga. Što nam ove slike prikazuju? One nam prikazuju upravo s tih putovanja, znači putničkih tih parobroda, Kraljica Marija i princeza Olga, različite krajeve i ljude koji su posjetili to područje u tim putovanjima koja su bila organizirana iz Splita, pa išlo se preko Grčke, znači dole u Svetu zemlju, Palestinu, Izrael, Egipat, išlo se i u ostale sjevernoafričke zemlje, recimo Tunis i Maroko i Španjolsku se išlo također, a princeza Olga išla i u Veneciju. Tako da su to po cijelom Mediteranu neki zapisi ondašnjeg doba 30. godina 20. stoljeća. To se donosi jedan podatak kao za ondašnju Španjolsku, je li, 1933. 34. predstave u kazalištu i revije su započinjale u 22 sata, plesovi poslije ponoći, a neki su se barovi otvarali u 4 sata ujutro. 33. 34.